Ideja da se ljudski urin koristi kao đubrivo za biljke nije novost, ali sada su australijski naučnici na pragu da recikliraju čovjekov urin i koriste ga kao tečno zlato za biljke. Za početak bi se koristilo da poveća plodnost zemljišta u gradskim parkovima. Sigurno postoji dobar deo javnosti koji smatra da je ovo odvratno. A šta vi mislite? Može li ljudski urin da bude tečno đubrivo za biljke? Studija se sprovodi na Univerzitetu Griffith. Testiraju se posebni toaleti za odvođenje urina u Sidneju i Brisbaneu, koji imaju za cilj da zaustave dragocene izlučevine fosfora, kalijuma i azota. Ovi toaleti bi mogli biti postavljeni do kraja godine. Profesorka Bill sa Griffith Univerziteta kaže da je to tečno zlato koje trenutno bacamo. U svom najčistijem obliku ljudski urin je sterilan, ali on može sadržati i neželjene materije, kao što su bakterije, hormoni i antibiotici. Zato je potrebna obrada urina. Ono što je korisno su azot, fosfor i kalijum, koje biljke obožavaju. Tehnologija postoji, ali da li je to sve regularno? Ispitivanja razmatraju i rizike po zdravlje od upotrebe ljudskog urina. Proizvodnja azotnih đubriva je intenzivna, ali fosfor je ograničen resurs u prirodi. Ako se želi postići nulta emisija ugljenika, mora se napraviti distanca od sintetičkih đubriva. Smatra se da će fosfor u budućnosti biti deficitaran i da će društvo biti prinuđeno da pronađe nove izvore. Fosfor nije obnovljiv. Koristi se kao đubrivo za povrće i na kraju završava u toaletu. Nema drugog načina da se povrati, niti se taloži. Postoji veliko interesovanje za reciklažu urina u nekim delovima Evrope i Skandinavije. Prekomerna upotreba sintetičkih đubriva može dovesti do ekoloških i zdravstvenih problema. Zato je rastući trend da se istraži jeftinija i efikasnija zamjena za neorganska đubriva. Jedan od takvih resursa je ljudski urin. Sprovode se studije o mogućnosti upotrebe ljudskog urina kao azotnog đubriva za proizvodnju jestivih useva. Studija koju je radio Univerzitet u Šrilanki došla je do zaključka da se ljudski urin može efikasno koristiti kao zamjena za azotno đubrivo u poljoprivrednoj proizvodnji. Da li bi vam smetalo da jedete povrće, a da znate da je za njegov bolji rast korišteno đubrivo od ljudskog urina? Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme Prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.